الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين، نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله. وقال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار، أما بعد. Neka neizmjena hvala Allahu Dželašanuhu, gospodaru svih svjetova. Neka mu neizmjena hvala na svim blagodatima s kojim nas je počastio. Neka mu neizmjena hvala na blagodati Kur'an i Kerima, koji je uputa bogobojaznim i onima koji razume imaju. Neka je potpuni Allahov Dželašanuhu mir i spas na njegova miljenika i posljednjeg poslanika Muhammeda alaihi salatu wasalam, njegovu porodicu, njegove drugove ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Allahumme amin. Draga braćo, cijenjeni vjernici, prošle hutbe smo govorili o strancima ili pojedincima s kojim je Allahova tebareke ve taala vjera počela ili započela i gdje će se čista Allahova tebareke ve taala vjera uvijek oslanjati i doći će vrijeme kada će ona biti uvijek na pojedincima, na jedinkama. I vidjeli smo da Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem pojašnjava da su stranci ili garibi, gureba, kako ih spominje poslanik sallallahu alejhi ve sellem, jedinke koje će biti čiste i pobožne u vremenu kada se svijet pokvari i kada budu okretali leđa od Allaha tebareke ve taala i njegova rasula sallallahu alejhi ve sellem. I vidjeli smo iz drugih rivajeta da ih je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo, te strance, te pojedince koji će oživljavati sunnet Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem i ispravljati ono što se iskrivilo u Allahovoj tebareke ve taala vjeri, gdje će oživjeti i ispraviti sunnet Rasulullaha i podučavati druga Allahova tebareke ve taala stvorenja, tako da će biti spašeni i jedni i drugi i imati koristi i jedni i drugi od onog dijela kojeg čine. U tom pravcu danas želim spomenuti dva govora s kojim ćemo napraviti uvod o opskrbi svakog onog pojedinca s čim se mora opskrbiti na putu ka Allahu tebareke ve taala ako želi biti od spašene skupine. Ono što nam prijašnje generacije, prve generacije iz vremena Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem, generacije koje dolaze posle ashaba ridvanullahi ta'ala alejhim ejma'in, oni nam kažu i govore, upućuju poruku: držite se ispravnog puta, držite se Allahove tebareke ve taala vjere i neće ti štetiti mali broj oni koji se kreću na tom putu. Odnosno, prve generacije nam žele ukazati shodno kuranskim ajetima i riječima Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem da će biti malo oni koji će prakticirati Allahovu tebareke ve taala vjeru, ali da nas na tom putu ne bude od onih koji će se uplašiti od malobrojne skupine koja robuje Allahu tebareke ve taala. I oni nam neće naštetiti, oni koji se drže Kur'ana i sunneta, iako su manjina, iako im se budemo pridružili, obećava nam i Allah i poslanik sallallahu alejhi ve sellem da nam to neće naškoditi. I čuvajte se puteva zablude ili zabluda. I neka te ne obmanjuje mnoštvo oni koji slijede te puteve. Ovdje također ukazuje
da će biti mnogo puteva koji će se pokazivati, ukazivati ili dati šansa ljudima da se kreću njima. Ali nam se poručuje da nas to ne smije obmanuti zbog velikih masa koje će krenuti tim putevima. Nego da moramo ostati na putu, iako je trnovit, iako je težak, pogotovo u onom momentu kada čovjek postaje stranac u prakticiranju Allahove tebareke ve taala vjere, kada se svijet iskvari. Ali budimo od onih za koje je Allah tebareke ve taala rekao u Kur'anu illa alladhina amanu wa amilu salihat, osim oni koji vjeruju u Allaha tebareke ve taala i oni koji dobra djela čine, wa qalilum ma hum, i zaista su oni manjina. Zaista je malo onih koji istinski vjeruju Allaha i zaista je malo oni koji obožavaju Allaha tebareke ve taala i koji čine dobra djela. I kako to Allah tebareke ve taala u suri Sad kaže, wa qalilum ma hum, oni su manjina. U suri Sebe gospodar svih svjetova kaže, wa qalilum min ibadiy shakur, i zaista je malo od robova moji, od mojih stvorenja koji su mi zahvalni. A ko može biti zahvalan? Samo onaj koji je spoznao Allaha tebareke ve taala, onaj koji je spoznao svoga gospodara, on se zahvaljuje na svojim blagodatima, na blagodatima s kojim ga Allah tebareke ve taala počastio. A najveća zahvala čovjekova gospodaru koji ga je stvorio na svim blagodatima jeste sejda. Osnovna zahvala i jedna od najvećih zahvala kada je čovjek i u farzovima i u nafilama Allahu tebareke ve taala ponizan i zahvaljuje mu se na sejdi, na svakoj blagodati s kojim ga je on uzvišeni tebareke ve taala počastio. Jedne prilike za vrijeme Omer radijallahu ta'ala an, čovjek u mesdžidu moli Allaha dželle ve ala. Moli ga, a Omer radijallahu ta'ala sluša tok Allahovog tebareke ve taala roba kako upućuje dovu gospodaru svih svjetova, između ostalog gdje kaže, gospodaru moj, učini me od skupine koja je malobrojna. Pa Omer se rasrdio i Omer se naljutio zbog te takve njegove dove. Ali Omer u momentu nije razumio čovjeka i njegovu namjeru zbog čega upućuje takvu dovu gospodaru svih svjetova. Gdje nakon toga Omer, kada je završio sa dovom, Omer ga upita, zbog čega moli Allaha tebareke ve taala da bude od skupine koja je malobrojna. A onda mu je on citirao ove kuranske ajete koje smo mi citirali, gdje kaže Omere, zar Allah tebareke ve taala nije rekao u njegovoj knjizi, u njegovom plemenitom govoru, da će zaista biti malo ljudi koji će se zahvalivati i robovati Allahu tebareke ve taala onako kako on uzvišeni azza ve džele traži. I zato uvijek upućujemo ovakvu vrstu dove, dove Allahu tebareke ve taala da budemo od jedinki koje će nositi Allahu tebareke ve taala vjeru i oni koji će se istinski njemu uzvišenom azza ve džele zahvalivati onako kako on uzvišeni će biti zadovoljan. Prvi govor jeste govor Omera ibn Abdul Aziza rahmetullahi ta'ala alej, gdje želim da iz ovog Omerovog govora Omera ibn Abdul Aziza izvučemo pouku i poruku i da nam to bude uvod kako bismo razmišljali o opskrbi i o kojoj ćemo govoriti u narednim hutbama, inša Allah, da razmislimo o riječima Omera koji je spoznao Allaha, koji je o onome o čemu govori iskusio na svojoj koži, iskusio na svom srcu i na svojoj duši. I zbog toga velikani sa velikim ubjeđenjem govore o stvarima koje su se njima dešavale, Allah ih počastio da osjete lezet i slast u tome, i zato su nam ostavili kao emanet i poruku da slijedimo njihove staze i njihove poruke koje nam upućuju. Pa nam Omer rahmetullahi ta'ala alejhi kaže, za svako putovanje mora postojati opskrba. Nema putovanja bez opskrbe. A mi smo svjedoci za to. Bilo koja vrsta putovanja, bilo putovanja prema našim kućama ili nekim drugim mjestima, neophodna je opskrba. Ali se ovdje govori o opskrbi s kojom se čovjek treba opskrbiti da bi se susreo sa gospodarom svih svjetova, da bi se susreo sa svojim kaburom, da bi se susreo sa svojom vagom na kojoj će se postaviti naša
djela koja smo učinili. Allah Žešanu kaže وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ زَادِ تَقْوَى. Opskrbite se. I to je imperativ gospodara svih svjetova. Zaista najveća opskrba za čovjeka s kojom se može opskrbiti jeste bogobojaznost. I Omer kaže, za svako putovanje mora postojati opskrba. Zato se od dunjaluka opskrbite za ahiret. Opskrbite se od dunjaluka za ahiret. Kao poruka, iskoristite vrijeme na dunjaluku i šanse koje su čovjeku date. Da se opskrbljuje svakog momenta. Da opskrbi svoje srce, da opskrbi svoju dušu, da opskrbi svoju porodicu. Sve u granicama dozvoljenog i onog čime Allah te barake wa ta'ala zadovoljen. Budite poput oni koji su svojim očima vidjeli ono što je Allah pripremio od nagrade i kazne. Wallahi, ovo je jako bitna rečenica za nas. Jako bitna rečenica. Ashabi i poslanik sallallahu alaihi wasallam i ashabi ridvanullahi ta'ala alaihi mežmin obožavali su Allaha te barake wa ta'ala kao da ga vide. Oni su imali osjećaj prisutnosti gospodara svih svjetova. Imali su osjećaj nadzora gospodara svih svjetova. Imali su osjećaj da sve ono što čini Allah nadzoriše. I zbog toga su njihovi postupci bili onakvi kakvi jesu. Vidimo da ovdje Omer ibn Abdulaziz spominje svoj osjećaj robovanja Allahu te barake wa ta'ala, gdje kaže: budite svjesni. Budite svjesni u svim vašim djelima tako kao da vidite ispred sebe nagradu koja se zove džennet ili kaznu koja se zove džehennem. Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem čak u namazu je doživio da mu bude prikazani istinski džennet i džehennem i plodovi džennetski, gdje su ga ashabi upitali zbog čega se nagio, zbog čega je pružio ruku, gdje kaže da mu je prikazan džennet i plodovi dženneta. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem da sam ih dohvatio, one bi bile dovoljne za Allahovu tebareke ve taala skupinu koja ga istinski obožava do sudnjeg dana i nikad ne bi prsušilo, nego bi se hranili sa te voćke koju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem i plodove koje je trebao poslanik sallallahu alejhi ve sellem dohvatiti. E zamislite ono što je prikazano Resulu sallallahu alejhi ve sellem. Uspio je da prenese na svoje sledbenike da su svjesni ispred svakog svog djela koje čine da će imati nagradu džennet. I da im je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio najveća motivacija, gdje kaže: a kada dođete do dženneta, sve ono što vam je obećano u odnosu na plemenito lice ili gledanje u plemenito lice gospodara svih svjetova je velika razlika. I zbog toga su ashabi govorili i prijašnje generacije: želim razumjeti ovo, želimo da razumijemo ovo, gdje kažu: nismo robovali Allahu te bareke ve taala zbog toga što je on obećao ono u njegovoj knjizi. Ili kako se to bukvalno razumije kod nas, imamo strah od gospodara, pa od te ogromne bojaznosti da njemu uzvišenom robujemo. Kažu ashabi: robovali smo ili robujemo Allahu te bareke ve taala samo da bismo ga vidjeli. Samo da bismo ga vidjeli. Vidite koja je to ljubav prema onome koji ih je stvorio. Isto kao ljubav čovjeka prema čovjeku ili prema ženi ili prema majci ili prema svojoj djeci kada je u gurbetu. Kada je na nekom mjestu gdje je mnogo daleko od njih. Koliko je čežnje, koliko je prepašenih noći i dana i razmišljanja o danu kada će se susretnuti sa njima. E takvi su bili ashabi. Njihova srca su bolovala vallahi. Samo da bi što duže borave na dunjalu koje je veća patnja za njih. I zbog toga su govorili u mnogim borbama: tako nam Allaha, da živimo onoliko koliko trebamo pojesti ove hurme je mnogo daleko da bi se susreli sa Allahom tebareke ve taala. Ali to su oni koji su bili svjesni. Svjesni su bili i kazne i imali su ispred sebe, ispred svakog djela kojeg čine, ako su htjeli počiniti grijeh. I mi ako ga budemo željeli počiniti, znajmo da taj grijeh možda kojeg u momentu činimo, možda će on biti presudan da budemo stanovnika vatre. I da ostanemo određeno vrijeme u vatri. A da nas Allah sačuva takvog stanja.
I zato Omer ibn Abdulaziz kaže da oni koji putuju ka Allahu trebaju biti svjesni u svojim dijelima, u svojim postupcima nagrade i kazne. Nadajte se Allahu i bojte se Allaha tebareke ve taala. Nemojte biti u dugim nadanjima, pa da vam srca postanu okorjela i da se pokorite svom neprijatelju. Ovo je najveća opasnost. Kada čovjek često puta kaže ima šansa, ima mogućnost, počet ću negdje u skorije vrijeme robovati Allahu tebareke ve taala. Eto kad govorimo sa ljudima o namazu. Često puta kažu pa ima vremena. Tako mi Allah, to je lažna nada koju im daje najveći neprijatelj Allahov tebareke ve taala, koji ih obmanjuje dugim životom i da mogu uživati vječnost na dunjaluku. Ne znajući da nam je i poslanik, i ashabi, i Allah tebareke ve taala napomenuli da oni koji osvanu, da se ne nadaju da će omrknuti. I oni koji su omrkli, da se ne nadaju da će osvanuti. Zbog čega? Zbog toga da ne gaje previšu nadu u dug život na dunjaluku, da bi odgađali robovanje Allahu tebareke ve taala. I zato ovaj najveći neprijatelj koji se zove šejtan, Allah ga prokleo, udalio ga od nas i od naših porodica, čovjeka vara da bude pokoran onome koji ga je stvorio. I vidite, kada čovjek kaže i odgađa robovanje Allahu, istog momenta biva sljedbenik šejtana. I onaj koji preseli na tom putu, pa preselio je na putu slijeđenja onoga koji mu je bio najveći neprijatelj. Allah Žešanu kaže i uzmite ga kao najvećeg neprijatelja. On je najveći neprijatelj. Ali nas ipak odvraća od Allaha tebareke ve taala dajući nam lažne nade. Želim jedan primjer kojeg sam slušao od jednog šejha u Saudiji, koji ima svoj program na Međdu i na Ikri. Šejh Abdullah, odnosno šejh Abbas, gdje govori i kaže o lažnim nadanjima koje čovjeku šejtan nudi ili daje, gdje čovjek živi u takvoj iluziji do momenta kada preseli gospodaru svih svjetova i umire kao gubitnik. Čovjek, mi smo spominjali jedan primjer, ali zbog one braće koja nisu bila tu, jedan od ljudi koji je živio u blizini Mekije, kažu, uvijek je bio svjestan riječi Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem i svjestan riječi Allaha tebareke ve taala, ali ih nije prakticirao. I kaže, bio je svjestan riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem da što više mnogobrojnija dženaza bude kod čovjeka vjernika, što više istinski Allahovih robova upućuje dovu, gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje 20 i nekoliko, u drugom predanju stoji 40 ljudi koji klanjaju dženazu čovjeku, istinski upute dovu za njega, on će biti stanovnik dženeta. I kažu, on je u svojoj oporuci, u svom vasijetu ostavio da mu se dženaza klanja u haremu Kabe. I to je bio njegov vasijet. Nadajući se da će veliki broj ljudi, hiljade ljudi će mu klanjati dženazu, inšallah hiljade istinski Allahovih robova koji čine tavaf u tom momentu, ili oni koji padaju Allahu tebareke ve taala na seždu, uputiti zovu za njega, pa da će biti stanovnika dženeta. Vidite kako ga je šejtan prevario. I kaže Abbas, kada smo ga ogasulili, na njegovom tijelu nisam primijetio ništa što ukazuje da je od nesretnika. Ali kada smo ga krenuli prema haremu Kabe i njegova rodbina ga vodila, odnosno nosila ga u ovom položaju negdje na ramenima, vidio sam da ljudi teško nose dženazu, pa je spustaju niže, sve do kukova. Pa sam upitao sebe, šta ovi ljudi čine? Sve do momenta kada su spustili dženazu na zemlju. Pokušali odvojiti od zemlje, ali ne ide. A kaže, vallahi, čovjek nije bio gojazan. Čovjek nije imao puno kilograma. Pa sam ga pokušao i ja odvojiti od zemlje, kaže, tako mi Allaha nisam uspio. Allahu akbar. Ne da Allah, ne daju meleki. Kaže, pozvao sam njegovu rodbinu i upitao, o kakvom se griješniku i čovjeku radi? Kaže, on nikada nije pao Allahu tebareke ve taala na seđdu. Nikada! Ali bio je svjestan riječi Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem da će veliki gajio nadu, da će veliki broj ljudi mu klanjati u haremu dženazu i da će inšallah biti stanovnik dženeta. Kaže, tako mi Allaha sam naredio da se klanja u drugoj džamii dženaza, da se makne od harema Kabe. Kaže, tako mi Allaha, podigli smo ga bez ikakvog problema i promijenili svoj pravac. Vidite kako šejtan obmanjuje.
je onaj koji gaji lažna nadanja na ovom dunjaluku, tako mi Allaha će ga upropastiti. Allah obećava i poslanik sallallahu alejhi ve sellem da će biti obrukan među svojim prijateljima ili drugovima ili općenito među svojom porodicom. Koliko smo samo puta vidjeli one koji su dunjalukom obmanuti, kaže Omer ibn Abdulaziz, radovati se može samo ono oko koje je sigurno da će od Allahove kazne biti spašeno. Znači, samo se mogu radovati srca i oči kojima je Allah dao garant da će biti stanovnika dženeta. Da će biti stanovnika dženeta. Ako nam garantuje nama, slabašnim stvorenjima, mogao se radovati Ebu Bekr, mogao i Omer, i Osman, i Alija, jer im je obećan dženet još na dunjaluku. Ali su imali ogromni strah. Iako im je obećan dženet od strane Allaha tebareke ve taala i Rasula sallallahu alejhi ve sellem, to ih nije prevarilo da budu od stvorenja koja će okrenuti leđa Allahu tebareke ve taala i poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Nego su bili u velikom strahu i od polaganja računa i stajanja pred gospodarom svih svjetova. I današnju hudbu ćemo završiti sa kratkim govorom imama Ibn Džauzija rahmetullahi ta'ala alejhi, koji kaže: čudno je da putnik koji putuje umre, a da se nije opskrbio za svoj put. Sa velikim čuđenjem Ibn Džauzi pita samoga sebe i ljude: kakav je to čovjek koji se ne priprema na putovanje ka Allahu tebareke ve taala? Htjeli ili ne htjeli se vratiti Allahu na dunjaluk, vratit ćemo mu se na ahiret. Ali oni koji se vratili Allahu na dunjaluku, tako mi Allaha vratit će se svjetlih lica na ahiretu. Da se poziva na put, a da još uvijek nije pripremio svoje stvari. Znači, poziva se na put, a još uvijek nije pripremio svoje stvari. Odnosno, još uvijek nije shvatio ozbiljnost svog postojanja i bit i cilj njegovog postojanja na dunjaluku. Da se čovjek seli sa dunjaluka u kabur, a da se za tu selitbu nije pripremio. Vidite, braćo moja, kada želimo se preseliti iz jednog stana u drugi stan, ili iz jedne kuće u drugu kuću, 1000 stvari pitamo da li je pripremljeno, ima li lift, ima li svjetla, ima li vruće vode, ima li hladne vode, ima li grijanje, jesu li to podno grijanje ili su radijatori, ne znamo već šta, je li mermer, nije mermer, i tako dalje. Tako nam Allah. Jesmo li i jedan put razmislili u kuću u kojoj ćemo boraviti sami, koja se zove kabur, da li će to biti tmina ili će biti za nas svjetlo? Da li smo uspjeli na dunjaluku biti od onih sposobnih električara koji su dobro povezali žice, odnosno dobro se uvezali sa Allahom tebareke ve taala, pa da onog momenta kada nas budu spustili u kabur, da inša Allah svjetlost našeg imana se odrazi na onu tamnu i mračnu rupu koja će biti za nevjernike, a za nas inša Allah svjetlost gdje će se ukazati džennet i gdje ćemo biti opskrbljivani od gospodara svih svjetova. Jesmo li razmišljali kakva će nam podloga ispod samih nas biti? Da li će to biti stan koji će biti jako uzak i koji će ostati do dana polaganja računa? O stisku kojem govori gospodar svih svjetova. Danas svi želimo stanove preko 100 kvadrata. Da smo rahat, mi, naše porodice, naša djeca. Ali kabur, kabur zavisno od naših dijela, zavisno od našeg robovanja Allahu tebareke ve taala, takav će, takva veličina kabura će i biti. I da čovjek nemaran bude, a da se sa svojim razumom još uvijek nije posavjetovao. Braćo, drugovi ovom stazom prođoše, dok pripremljeni konji za druge ostaše. Odnosno, konji koji nas vode, oni će ostati. I osedlat će se za one druge. Ali konji, ako ih dobro ne budemo upregli, oni nas mogu voditi gdje oni hoće. A to su naše duše. Što kaže imam Ibn Qayyim rahmetullahi ta'ala alayhi. Duša je poput jahalice. Ako je upregneš dobro, onda možeš ovladati njom. A ako spustiš uzde svojoj duši, onda će te ona zavesti i voditi svojim prohtjevima kako ona želi. A roba vam je slaba, kaže Ibn Džauzi, misleći se na dobra djela, a put je trnovit, pa dokle onda više odgađanja i nemar, istinu ćete svakako saznati kad zahropte prsa u smrtnom času. E tada i vjernik i nevjernik, u momentu dolaska meleka, shvatit će
shvatiše istinu. Nasmijanog lica, inša Allah, od onih koji budu od sretnika koji su robovali Allaha, gdje će doći meleki i reći: nemojte strahovati, nemojte se žalostiti, radujte se džennetu koji vam je obećan. Zaista smo mi vaši zaštitnici i na ovom i na budućem svijetu. Odnosno, nećemo vas sada u ovom smrtnom času ostaviti, a nećemo vas ostavljati ni na budućem svijetu. I zaista je to blagodat koja dolazi od onoga koji prašta i onaj koji je milostiv. Za razliku od onih koji će biti tamnih lica, kada im dođu šefini koji jako smrde, da prihvate smrdljivu dušu, tako mi Allaha sve iz poniženja u poniženje. Prvo, ogromni strah, saznavanje istine, da je prokuckao svoj život, a ne može ga više onaj povratiti. I drugo, poniženje pred melecima koji će upitati koji je vlasnik ove smrdljive duše. Pa molim Allaha te bareke ve taala da budemo od onih koji će biti vlasnici čistih duša, gdje će se meleci ponositi čistinom i dobro prihvatati naše, inšallah, duše, čistinom naših duša. Molim Allaha te bareke ve taala da budemo od onih pravih istinskih robova koji će se opskrbiti na način onako kako će biti uzvišeni Azza wa Jalla zadovoljan. Molim Allaha te bareke ve taala da budemo od skupine koja će se boriti da Allahova riječ bude gornja, a ne vjernička donja. Molim Allaha dželle ve ala da budemo od onih koji će opskrbiti sebe na pravi istinski način onako kako su opskrbili poslanik sallallahu alejhi ve sellem svoje duše i ashabi ridvanullahi taala alejhim ecmaîn. I molim Allaha dželle ve ala da budemo slatki plodovi koji će inšallah koristiti drugim ljudima, prvenstveno našim porodicama, i naša posljednja dova jeste neka hvala Allahu dželle ve ala.